Благослови Бог наш, сада сада и увек и векове векова. Dragi mladenci, po propisima naše svete pravoslavne crkve pre stupanja u svetu tajnu braka, dužan sam vam postaviti sljedeća pitanja. Da li ti Stefan za svojom dragom i slobodnom voljom uzimaš sebi za suprugu Draganu koju vidiš ovdje pored sebe? Da. Da li se nisi neko drugoj obećao? Ne. Nije te neko primorao na ovaj brak? Ne. Dragana, da li ti svojom dragom i slobodnom voljom uzimaš sebi za supruga Stefana koga vidiš pored sebe? Da. Nije se nekom drugom obećala? Ne. Nije te niko primorao na brak? Ne. Kumovi, slažete da se vi sa ovim što mi kažu? Slažem. Nema
rodbinske veze kod njih. Blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha sada i u vek i u vekove vekova. Ulaze u njega, Gospodo, se pomolimo. Za sluge Božije, Stefana i Dragano, koji se sada sjedinjuju bračnu zajednicu, i za spasenje njihovo, Gospodo, se pomolimo. Svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u veke i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove, vekova. Venčava se sluga Boži Stefan, sa sluškinjom Božjom Draganom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Sluškinja Božija, Dragana, sa slugom Božijim, Stefanom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Gospode Bože naš, slavom i čašću venčaj. Gospode Bože naš, slavom i čašću venčaj. Gospode Bože naš, slavom i čašću venčaj. Yeah.
Gospode, Bože naš, koji su Tvome domostru i spasenja udostojio, da u Kani Galilejskoj svojim dolaskom pokažeš blag čestim, ti sam i sada ove sluge Tvoje Stefana i Draganu, koje si blago izvolio da se sjedine, sačuvaju miru jednodušnosti, brak njihov čestnim pokaži, postelju njihovu besprekornom sačuvaj, blagoslovi da njihovo zajedničko življenje uvek bude besprekorno i udostoji ih da dostignu duboku starost čistim srcem tvoreći zapovesti Tvoje. Jer si Ti, Bog naš, Bog koji miluje i spasava i Tebi slavu uznosimo sa bespočetnim Tvojim ocem i sve svetim i blagim i životvornim Tvojim rukom, sada i uvek i uvek uvek. Da smelo i na osuđeno smemu prizivati Tebe, nebeskoga Boga Oca, i govoriti.
biće kao Avram i budi blagosloven kao Isak i razmnoži se kao Jakov, hodeći u miru i tvoreći u pravdi, zapovesti Božije. Radujući svome mužu, čuvajući granice zakona, jer tako blago i zvole Bog. Gospodo se pomolimo. Bože, Bože naš koji si došao u Kanu Galilejsku, i tamošnji mrak blagoslovio, blagoslovi Gospode i ove sluge Tvoje, koji su po Tvome promislu stupili u bračnu zajednicu, blagoslovi i umnoži dobro u životu njihovom, primi vence njihove u carstvu Tvome, čuvajući im neoporeljane, neporočne i besprekorne u vekove vekova. Neka vas blagoslovi, neka vam podari dug život, dobar porod, napredak u životu i veri. I neka vas obaspe svim zemaljskim dobrima i neka vas udostoji obećani blaga naslađivanja. Molit vama svete Bogorodice i svi sveti. Sveti, smiluj i spasi nas kao blag i čoveko ljubiv. Molitvama svetih Otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Dragi mladenci, neke sretnu i Bogom blagoslovena. Dozvolite mi da vas u ime ovoga svetoga hrama, u ime svojih kolega, u ime članova hora svetog Jovana Bogoslova i u svoje lično ime pozdravim i da vam poželim puno zdravlja, sreće, uspeha i svakog Božijeg blagoslova u vašem budućem zajedničkom životu. Da da Bog da vaš život, vaš brak bude brak sloge, brak ljubavi, brak razumevanja, uzajemnog poštovanja, poštovanja vaših kumova, poštovanja vaših roditelja, roditelja vaših braka, supružnika i svih vaših srodnika. Da da Bog da dočekate i svoje porode, da ste danas ovdje među ostalog i pomogli, i taj porod, ta deca, da budu vam na diku, na ponos, na radost, kao što se to vi svoji roditelji. Sretni Bogu blagosloveni u sve dane svog života. Amin. Imam jednu obavezu od, zadužen sam od dirigenta Kora, da vam, koji je ovom svojom pesmom ulepšao vaše venčanje, poklonim ovaj CD njihovih pesama, da u radosti i veselju slušate pesme i da Bog da dočekamo da dođete ovdje na krštenje i isti hod da vam zapeva na krštenje. A u svoje lično ime i ime svog kolege sveštenika poklanjamo ovu ikonicu Gospoda Isusa Hrista, da vas lik Gospoda Hrista obasjava i obasjava put u vašem budućem životu. Sretni i Bogom blagosloveni. Amen.